Ormarski element može se koristiti kao samostalan element, što ćete najčešće i raditi. No elementi mogu biti i međusobno povezani. Značajka povezivanja omogućuje da glavnom elementu pridružite do 4 dodatna elementa i tako stvorite složene sklopove. Kada su elementi povezani, pomiču se zajedno kao jedinstvena grupa, a njihove se dimenzije mogu programirati da se proporcionalno prilagođavaju. To je osobito korisno za višedijelni namještaj, poput kuhinskih blokova, garderobnih ormara ili multimedijskih centara. Na primjer, možete izraditi donji element i na njega postaviti manji modul odabirom tipa relacije above. Kada je omogućeno automatsko skaliranje širine i dubine, promjena dimenzija glavnog elementa automatski će proporcionalno prilagoditi sve povezane elemente. Kada su dva elementa povezana, vidjet ćete i dimenzije glavnog elementa i njihove ukupne dimenzije, poput ukupne širine ili visine, ovisno o tome kako su povezani. Kontrola pomaka za svaki odnos omogućuje stvaranje razmaka ili preklapanja. To je korisno za ugradnju blokova ladica, razmicanje polica između sekcija ili ostavljanje praznog prostora između naslaganih elemenata. Kad ih jednom izradite, složene sklopove elemenata možete spremiti kao predloške za buduću uporabu. Klikom na Export Cabinet, cijela se definicija sprema u JSON datoteku. Tu datoteku možete ponovno koristiti u drugim projektima, podijeliti s kolegama ili uvesti u bilo koju instalaciju EasyForm Studio.